Premijer Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je u Londonu sa ministrom inostranih poslova Velike Britanije Philipom Hammondom. Teme razgovora bile su ekonomske reforme u Srbiji, regionalna saradnja i poseta međunarodnih zvaničnika Beogradu narednih dana. Hammond je naglasio da je fleksibilno tržište rada važno za strane investitore, kao i da je dolazak stranih investitora krucijalan za ekonomski rast. Velika Britanija je dobar primer kada su u pitanju strane investicije, istakao je Hammond. On je dodao da je stabilnost regiona Zapadnog Balkana prioritet britanske vlade, kao i da Srbija u regionu treba da ima ključnu ulogu. Vučić je naglasio da je regionalna stabilnost ključ uspeha i da Srbija nastoji zajedničkim projektima da unapredi ekonomsku saradnju, što bi dovelo do poboljšanja ekonomske situacije zemalja Zapadnog Balkana. Vučić je uputio i zvaničan poziv britanskom premijeru da u narednom periodu poseti Srbiju.